U odnosu na privatne apoteke koje za sada ne pokazuju veliko interesovanje da se uključu u sistem u kojem su do sada funkcionisale samo državne apoteke, interesovanje građana postoji. Najveću korist imali bi stanovnici prigradskih naselja u kojima ne postoje državne apoteke. Pa naravno da bi značilo lakše i opet, pošto imamo samo dve apoteke, na primjer, za neke određene lekove samo na dve apoteke se može uzimati lekovi, a za ove ostale apoteke svim ljudima bi to značilo. Pa ne bi značilo, jer ni privatne apoteke nema tamo gdje stanujem. Tako mi je sve jedno. Nije mi, nisam ni za, ni za protiv, sve jedno. Hvala Bogu da znači ne moram iz Hajdukova da putujem do grada. Autobus nema, auto nema, najbolje ovako, a za malo dete to je neophodno da uzima lekove. I lijepo je to da može i tamo na Paliću na Hajdukovu tamo da kupimo lekove, a ne da dođemo vamo. Na sajtu Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje 4. januara objavljen je poziv svim apotekama koje nisu u planu mreže državnih apoteka da se jave matičnim filijalama na čijem području imaju sedište, radi zaključivanja ugovora koji se odnose na izdavanje lekova sa liste lekova i medicinsko-tehničkih pomagala osiguranim licima. Do sada interesovanje je iskazala samo jedna apoteka iz Bačke Topole. U Republičkom fondu smatraju da je razlog slabijeg interesovanja rok plaćanja, koji je važio prošle godine, kada su prema državnim apotekama dugovanja bila i po nekoliko meseci. Naravno, zakonski je sada to regulisano na drugi način, da će Republički fond svima morati u daleko kraćim rokovima da vrše plaćanja i verovatno da je to jedan od razloga zašto već u decembru mesecu nije bilo veće interesovanje, tako da očekujemo da će u krajnjoj liniji iskustvima tih većih privatnih lanaca za koje očekujemo u Srbiji da će ući u ovaj sistem, onda i manje apoteke sa manjim brojem ogranaka da se lagano uključuju u sistem obaveznog osiguranja. Apoteke koje budu želele da se uključe u sistem moraće da ispune iste uslove koji važe za državne apoteke. Pored opštih uslova, privatne apoteke moraće da ispune i tehnički uslov koji se sastoji u obaveznom posjedovanju programa za elektronsko fakturisanje lekova.